Calcio Poli za sirotinju. Čak je tu i ovaj Italijan da upotpuni komediju. Navodno su se Zbiljić i Terzić žestoko sukobili oko delegiranja sudija za finale kupa. Vojvodina forsira Srđana Jovanovića, dok Terzić insistira na Pavlu Iliću ili navodno utakmice neće biti. Navodno. Kažu da se u svađi pominjao i Baka Prase, a da ih je smirivao neko iz političkog vrha. Ovo finale ne bi bilo ni finale u nekom distopijskom filmu. U loži Zbiljić i Terzić. Dvojica ljudi koji bi u normalnoj državi bili u zatvoru. U stvari, oni čak ne bi ni bili u zatvoru. U normalnoj državi ne bi im se ni pružila prilika da uopšte učine dela koje im ovde prolaze. Na stadionu Lagator. Ćacijevci na Ćaci stadionu. Jedna navijačka grupa prodaje karte preko sponzorisanih objava na Instagramu, dok druga dolazi da, ne znam, baci bombu ovaj put na svoje igrače. Koju perverziju spremaju? Sudija Pavle Ilić. Baš niko drugi do Pavle Ilić. Sudija koji navodno Crvenoj zvezdi nije bitan niti potreban. Ko ove drame režira? Oni se tu kao nešto prepiru, a onda ih smiruje Vučić. Dajte, uzbiljite se, prolaze nam godine u ovome. I kao što rekoh, nadam se da nekako obe ekipe ovo finale izgube. Ne mogu da navijam za Crvenu zvezdu ni protiv svojih filijalica i ulizica. Pa makar to značilo da će Partizan na kraju dana igrati kvalifikacije za Ligu konferencija za sledeću sezonu.